vi ćete u jednom trenutku dati jedno drugome desnu ruku. Daćete najbolji dio sebe. Bilo bi dobro da izvadite sada najbolji dio svog srca, najčišći dio, najljepši, najbogatiji. Ušli ste kao dvoje u crkvu, izaćete kao jedno srce, jedna duša, jedno tijelo. Pa evo stoga, u tom trenutku kad date jednom drugome ruku, bilo bi dobro da date onaj najbolji dio sebe, kako bi Gospodin to blagoslovio i kako bi uistinu bili blagoslovljeni i sretni u životu. Predragi, došli ste u crkveni dom da pred služiteljem crkve i pred zajednicom Gospodin zapečati svetim pečatom vašu želju da sklopite ženidbu. Jeste li ovamo došli bez prisile da slobodno i posve svjesno sklopite ženidbu? Jesam. Jesam. Jeste li spremni u braku za cijelog svog života jedno drugo ljubiti i poštovati? Jesam. Jesam. Jeste li spremni s ljubavlju od Boga primiti djecu i odgajati ih po zakonu Krista i njegove crkve? Jesam. Jesam. Kad ste dakle naumili sklopiti sveti ženidbeni savez, pružite jedno drugome desnu ruku, te pred Bogom i njegovom crkvom izrazite svoju privolu. Ja, Krešimir, uzimam tebe, Ivana, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštivati u sve dane života svoga. Ja, Ivana, uzimam tebe, Krešimir, za svoga supruga i obećavam ti vjernost u dobru i u zlu, u zdravlju i u bolesti i da ću te ljubiti i poštivati u sve dane života svoga. Ivana, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Krešimire, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Što Bog združuje, čovjek nikad ne rastavlja.